Allahu moj, oprosti mi ono što sam učinio i ono što ću učiniti, ono što tajim i ono što ne tajim, ono u čemu sam pretjerao i ono što ti znaš bolje o meni. Ti si onaj koji unapređuje i unazađuje. Nema božanstva osim tebe. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahu moj, pomozi mi da istrajem u spominjanju tebe i u zahvalnosti prema tebi, te u lijepom robovanju prema tebi. Allahumma inni a'udhu bika min al-bukhl wa a'udhu bika min al-jubn wa a'udhu bika min an uradda ila ardhal al-umr wa a'udhu bika min fitnati ad-dunya wa 'adhab al-qabr. Allahu moj, utječem se tebi od škrtosti, utječem se tebi od kukavičluka, utječem se tebi od duboke starosti, utječem se tebi od smutnji na dunjaluku i patnje u kaburu. Allahumma inni as'aluka al-jannata wa a'udhu bika min an-nar. Allahu moj, molim te za džennet, a utječem ti se od vatre. Allahumma bi'ilmika al-ghayb wa qudratika 'ala al-khalq أحيني ما علمت الحياة خيرا لي وتوفني إذا علمت الوفاة خيرا لي. اللهم إني أسألك خشيتك في الغيب والشهادة وأسألك كلمة الحق في الرضا والغضب وأسألك القصد في الغنى والفقر وأسألك نعيما لا ينفد وأسألك قرة عين لا تنقطع وأسألك الرضا بعد القضاء وأسألك برد العيش بعد الموت وأسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زيننا بزينة الإيمان وَجَعَلْنَا هُدَاتًا مُهْتَدِينَ. Allahu moj, tako ti tvojeg poznavanja nepoznatog i tvoje moći nad stvorenim, ostavi me u životu sve dok je to najbolje za mene, a usmrti me onda kada je to najbolje za mene. Allahu moj, molim te za bogobojaznost tajnu i javnu, molim te da govorim istinu i onda kad sam zadovoljan i onda kad sam ljut. Molim te za umjerenost u bogatstvu i siromaštvu. Molim te za blagostanje koje je neistrpno. Molim te za zadovoljstvo koje se ne gubi. Molim te da budem zadovoljan tvojom odredbom. Molim te da mi olakšaš život poslije smrti. Molim te da uživam u gledanju tvog lica. Molim te da žudim susretu s tobom, bez štete koja upropaštava i bez smutnji koje dovodi u zabludu. Allahu moj, ukrasi nas imanom i učini nas na pravom putu i da upućujemo na pravi put. Allahumma inni as'aluka ya Allahu bi annaka al-wahidu al-ahadu as-samadu alladhi lam yalid wa lam yulad ولم يكن له كفوا أحد أن تغفر لي ذنوبي إنك أنت الغفور الرحيم. الله موي molim te, o Allahu, jer ti si jedan jedini, utočište svakom, koji nije rodio i rođen nije i kome niko ravan nije, da mi oprostiš grijehe moje, jer ti zaista praštaš i milostiv si. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd, la ilaha illa anta wahdaka la sharika lak,
المنان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم إني أسألك الجنة وأعوذ بك من النار. Allahu moj, molim tebe, tebi hvala pripada. Nema božanstva osim tebe, jedinog, i ti nemaš saučesnika. Ti koji mnogo daruješ, stvoritelju nebesa i zemlje, vlasniče veličine i plemenitosti, vječno živi, održavatelju. Molim te za džennet, a utječem ti se od vatre. اللهم إني أسألك بأني أشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم moj, molim tebe da budem onaj koji svjedoči da nema božanstva osim tebe, jedinog koji je utočište svemu, koji nije rodio niti je rođen i kome niko ravan nije. Zikr nakon selama na namazu. Astagfirullah. Molim Allaha uzvišenog da mi oprosti. Tri puta izgovoriti. Allahumma anta s-salamu wa minka s-salam. Tabarakta ya zal jalali wal ikram. Allahu moj, ti si selam i od tebe dolazi selam. Slavljen si, veličanstveni i plemeniti. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma la mani'a lima a'tayt wa la mu'tiya lima mana'at. ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Nema božanstva osim Allaha. On je jedini i nema saučesnika. Njemu pripada vlast i hvala. On je moćan nad svim stvorenjima. Allahu moj, niko ne može uskratiti ono što ti daš i niko ne može dati ono što ti uskratiš. Bogatog bogatstvo od tebe ne može sačuvati, niti mu pomoći. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La hawla wa la quwwata illa billah. La ilaha illa Allah wa la na'budu illa iyyah. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Nema božanstva osim Allaha, jedinog koji nema saučesnika. Njemu pripada vlast i hvala. On je moćan nad svim stvarima. Nema snage ni moći osim kod Allaha. Nema božanstva osim Allaha. Robujemo samo njemu. Njemu pripada svaka blagodat, svako dobro i lijepa pohvala. Nema božanstva osim Allaha. Iskreno mu ispovjedamo vjeru, makar to ne bilo po volji nevjernicima. Subhanallah, walhamdulillah. Wallahu akbar. Slava Allahu. Hvala Allahu. Allah je najveći. 33 puta proučiti. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nema božanstva osim Allaha, jedinog koji nema saučesnika. Njemu pripada vlast i hvala.
on je moćan nad svim stvarima. Proučiti. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwa Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakul lahu kufuwan ahad. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Reci, on je Allah jedan. Allah je utočište svakom. Nije rodio i rođen nije i nikomu ravan. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Reci, utičem se gospodaru svitanja, od zla onoga što on stvara, i od zla mrkle noći kada razastre tmine, i od zla smutljivca kad smutnje sije, i od zla zavidljivca kad zavis ne krije. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Reci, tražim zaštitu gospodara ljudi, vladara ljudi, Boga ljudi. Od zla šejtana napasnika, koji zle misli unosi u srca ljudi, od džinova i od ljudi. Proučiti poslije svakog namaza jedan put, a poslije sabaha i akšama tri puta. Proučiti ajetul kursiju poslije svakog namaza. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. Nema božanstva osim Allaha, jedinog koji nema saučesnika. Njemu pripada vlast i hvala. On oživljava i usmrćuje. On je moćan nad svim stvarima. 10 puta proučiti poslije akšama i sabaha. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban
وعملا متقبلا. Allahu moj, molim te za korisno znanje, lijepu opskrbu i posao koji je primljen. Ovo učiti poslije selama na sabahu. Dova koja se uči kad se klanja istihara. Džabir ibn Abdullah radijallahu anhu kaže, poslanik alihi selam nas je učio istihari prilikom donošenja svih odluka, kao što nas je poučavao kuranskim surama, i rekao bi, kad neko od vas ne zna šta da učini, neka klanja dva rekata na file, a poslije neka uči. Allahumma inni astahiruka bi ilmik, wa astakdiruka bi kudratik, wa as'aluka min fadlika l'azim, fa innaka takdiru wala akdir. وتعلم ولا أعلم وأنت علام الغيوب اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبة أمري فاصرف عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم أرضني به. Gospodaru, iz tvoga znanja daj mi pravilnu odluku, tražim od tvoje svemoći i molim te iz tvoje dobrote, jer ti možeš, a ja ne mogu, i ti znaš, a ja ne znam. Ti si poznavalac svih tajni. Gospodaru, ako je ovaj čin dobar za mene, za moju vjeru i život, i ima dobre posljedice na oba svijeta, odredi mi ga. Olakšaj i blagoslov mi daj u njemu. A ako je ovaj čin štetan mi po vjeru i život, i ako su mu posljedice loše na ovom i onom svijetu, odbij ga od mene. I odbij mene od njega, i odredi mi dobro, i učini me zadovoljnim njime, kako god da bude. Neće se kajati onaj koji od Allaha rješenje traži, i onaj ko se posavjetuje sa iskrenim vjernicima, te na taj način svoj slučaj učini sebi jasnim. Allah uzvišeni u tom smislu kaže: وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Savjetuj se s njima, a kad se odlučiš, pouzdaj se u Allaha. Sura Al-Imran 159. ajet. Jutarnji i večernji zikr. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. A kada omrkne, kaže se: أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ربي أسألك خير ما في هذه الليلة وخير ما بعدها وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة وشر ما بعدها ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. عمر كلسمو i omrkla je vlast Allahu. Hvala Allahu,
nema božanstva osim njega. On je jedini i nema saučesnika. Njemu pripada vlast i hvala, a on sve može. Gospodaru moj, molim te za dobro ove noći i za dobro poslije nje. Utječem ti se od zla ove noći i zla koje je poslije nje. Utječem ti se od lijenosti i od zle starosti. Gospodaru moj, utječem ti se od patnje u vatri i patnje u kaburu. Allahumma bika asbahna, wa bika amsina, wa bika nahya, wa bika namut, wa ilayka an-nusur. Allahu moj, tvojom voljom osvićemo i tvojom voljom omrknjavamo. Tvojom voljom živimo, po tvojoj volji umiremo i tebi se vraćamo. A kada omrkne, kaže se: Allahumma bika amsina, wa bika asbahna, wa bika nahya, wa bika namut, wa ilayka al-masir. Allahu moj, s tvojom voljom omrknjavamo i s tvojom voljom osvićemo. S tvojom voljom živimo i umiremo i tebi se vraćamo. Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant. Khalaqtani wa ana abduk. Wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata't. A'udhu bika min sharri ma sana't. Abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi. Faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa ant. Allahu moj, ti si moj gospodar. Nema božanstva osim tebe. Stvorio si me i ja sam tvoj rob. Ja se držim ugovora i obećanja što sam ih tebi dao, koliko mogu. Utječem se tebi od zla kojeg počinih. Ja priznajem tvoje blagodati prema meni, a priznajem i svoje grijehe. Oprosti mi, jer samo ti možeš oprostiti grijehe. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika faminka wahdaka la sharika lak. Falaka alhamdu wa laka ash-shukr. Allahu moj, ovo blagodati što je osvanulo sa mnom ili s nekim od tvojih stvorenja je od tebe. Ti si jedini i nemaš saučesnika. Tebi pripada hvala i zahvala. Ko ovo kaže ujutro, izvršio je dužnost zahvale taj dan. Ako kaže uvečer, zahvalio se za tu noć. Allahumma afini fi badani. Allahumma afini fi sam'i. اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر وأعوذ بك من عذاب القبر لا إله إلا أنت الله موي sačuvaj moje tijelo. الله موي sačuvaj moj sluh. Allahu moj, sačuvaj moj vid. Nema drugog božanstva osim tebe. Allahu moj, utječem ti se od nevjerstva, od siromaštva i utječem se tebi od patnji u kaburu. Nema drugog božanstva osim tebe. Tri puta, ujutro i uvečer. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. Dovoljan je Allah. Nema drugog božanstva osim njega. Na njega se oslanjam. On je gospodar veličanstvenog arša. Ovo proučiti sedam puta, ujutro i navečer. اللهم إني أسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي
اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. Allahu moj, molim te za oprost i spas na dunjaluku i na ahiretu. Allahu moj, molim te za oprost i spas u mom vjerovanju, u mom životu na dunjaluku, u mojoj porodici i u mom imetku. Allahu moj, pokrij moje sramote i zaštiti me od mog straha. Allahu moj, sačuvaj me od onog što je ispred mene, od onog što je iza mene, od onog što je desno i lijevo od mene i od onog što je iznad mene. Utječem se tvojom preuzvišenosti od zla koje može doći ispod mene. Allahumma alim al-ghayb wash-shahada, fatir as-samawati wal-ard, rabb kulli shay'in wa malika, أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. الله موي poznavaoče nevidljivog i vidljivog, stvaraoče nebesa i zemlje, gospodaru svih stvari i njihov vlasniče, svjedočim da nema drugog božanstva osim tebe. Utječem ti se od zla moje duše i zla šejtana i njegovog širka. Utječem ti se od toga da počinim zlo prema sebi ili da počinim zlo prema muslimanu. Bismillahilladzi la yadurru ma ismihi shay'un fil ardi wa la fis sama' وهو السميع العليم. U ime Allaha, uz čije ime ništa na zemlji i na nebesima ne škodi, on sve čuje i zna. Ovo tri puta proučiti. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam nabija. Zadovoljan sam da mi je Allah gospodar, Islam vjera i Muhammed alejhi selam vjerovjesnik. Tri puta proučiti. Ja hayyu ja qayyum bi rahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wa la takilni ila nafsi tarfata 'ayn. O živi i vječni, tvojom milošću tražim pomoć od tebe. Popravi moje stanje i ne prepuštaj me samom sebi, ni treptaj oka. Subhanallahi wa bihamdi, adada halka, wa rida nafse, wa zinata arše, wa midada kalimate. Slava Allahu i hvala mu brojem njegovih stvorenja, onoliko koliko je sam sobom zadovoljan, težinom njegova prijestolja i brojem njegovih riječi. Tri puta proučiti. Subhanallahi wa bihamde. Slava Allahu i hvala mu. Stotinu puta proučiti. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، وهو على كل شيء قدير. Nema drugog božanstva osim Allaha. On je jedini i nema saučesnika. Njemu pripada vlast i hvala. On je moćan nad svim stvarima. Stotinu puta proučiti. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه،
وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. Osvanuli smo i osvanula je vlast Allahu, gospodaru svih svjetova. Allahu moj, molim te za dobro ovog dana, za pomoć u njemu, za pobjedu u njemu, za svjetlo u njemu, za blagoslov u njemu i za uputu u njemu. Utječem se tebi od zla koje je u njemu i koje je poslije njega. Kad se smrkne, rekne se isto, samo zamijeni, osvanuli smo i osvanula je vlast Allahu. Rasulullah alejhisselam bi govorio ujutro i uvečer. Asbahna ala fitrati l-Islam wa ala kalimati l-Ikhlas wa ala dini nabijina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahima hanifan muslima wa ma kana min al-mushrikin. Osvanuli smo na urađenom islamu i sa riječima čistog vjerovanja, u vjeri našeg poslanika Muhammeda alejhi selam i u vjeri našeg oca Ibrahima, koji je ispravno vjerovao i predan bio i nikoga nije Allahu ravnim smatrao. Rasulullah alejhi selam je rekao, ko ujutro kaže La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nema drugog božanstva osim Allaha, on je jedini i nema saučesnika, njemu pripada vlast i hvala, on je moćan nad svim stvarima, pripada mu nagrada adekvatna nagradi za vrat čeda Ismaila alejhi selam. S njega se skida 10 grijeha, on se diže za 10 deređa, zaštićen je od šejtana sve dok ne omrkne. A kada omrkne, ako kaže isto, slijeduje ga isto, sve dok ne svane. Abdullah ibn Hubeyb pričao je da mu je Resulullah alejhisselam rekao, prouči. Šta da proučim, Božji poslaniče? Prouči Kul huvallah, Felak i Nas ujutro i uvečer 3 puta. To ti je dovoljno za sve stvari. Zikr pred spavanje. Resulullah alejhisselam svaku noć je, kad bi legao u postelju, sakupio svoje šake, puhnuo u njih i proučio Kul huvallah, Felak i Nas. Zatim bi, počevši od glave i lica, potrao svoje tijelo. To bi ponovio 3 puta. Kad legneš u postelju, prouči Ajetul Kursiju. Allah uzvišeni će ti dati čuvara i neće ti se približiti šeitan sve dok ne osvane. Ko prouči noću 2 posljednja ajeta iz sure El Bekare, dovoljno mu je. To su ajeti Amen ar Rasul. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Amen ar Rasul bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا
أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Kad neko od vas ustane, neka pri povratku u postelju ivicom ogrtača tri puta tresne o postelju, jer on ne zna šta je poslije njega u nju ušlo. A kad legne, neka kaže: Bismika Rabbi vada'tu džembi, vabika arfa'u, fa in amsekta nafsi farhamha, wa in arsaltaha fahfadha bima tahfadu bihi ibadaka salihin. S tvojim imenom, moj gospodaru, liježem i dižem se iz postelje. Ako uzmeš moju dušu, smiluj joj se. Ako je ostaviš u životu, onda je čuvaj onim čime čuvaš svoje iskrene robove. Allahumma innaka khalaqta nafsi wa anta tawaffaha, laka mamatuha wa mahyaha. إن أحييتها فاحفظها وإن أمتها فاغفر لها اللهم إني أسألك العافية. الله موي تي سي ستوريو موي دوشو اي تي يو سمرچويش تبي بريبادا نينا سمرت اي نين جيوت اكو اي پوživيش چووا اي اكو اي اسمرتيش اپرستي اي. Allahu moj, doista te ja molim za oprost. Kad bi Resulullah alejhi selam htio leći, stavio bi desnu ruku pod svoj obraz i kazao: Allahumma qini adabaka yawma tab'athu ibadak. Allahu moj, sačuvaj me od tvoje kazne na dan kad budeš oživljavao svoje robove. Ovo treba tri puta izgovoriti. Bismika Allahumma amutu wa ahya. S tvojim imenom živim i umirem, Allahu moj. Hoćete li da vas uputim na ono što vam je bolje od toga da imate slugu? Kada legnete u krevet, proučite Subhanallah 33 puta Subhanallah, walhamdulillah 33 puta alhamdulillah, wallahu akbar, i 34 puta Allahu akbar. To vam je bolje od sluge. Allahumma rabbas samawati as-sab'i wa rabbal 'arshi al-'azim, rabbana wa rabb kulli shay, faliq al-habbi wan-nawa, ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقضي عنا الدين واغننا من الفقر. Allahu moj, gospodaru sedam nebesa, gospodaru uzvišenog prijestolja, gospodaru naš i gospodaru svih stvari, stvoritelju zrna i klice, ti koji si objavio Teurat, Inđil i Furkan, utječem se tebi o zla sveg stvorenog. Ti si onaj u čijoj je vlasti svako biće. Allahu moj, ti si prvi, prije tebe nije ništa bilo. Ti si posljednji i poslije tebe neće ništa biti. Ti si Zahir,
iznad tebe nema ništa. Oduži nas duga i izbavi nas iz siromaštva. Alhamdulillahi alladhi at'amana wa saqana wa kafana wa awana fakam mimman la kafiya lahu wa la mu'wi. Hvala Allahu koji nas hrani i poji, pored koga nam niko potreban nije i koji je naša pomoć. A mnogo je onih koji skrbnika i pomoćnika nemaju. Allahumma alim al-ghaybi wash-shahada fatir as-samawati wal-ardh rabb kulli shay'in wa malika ashhadu an la ilaha illa ant أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. الله موي تي كوي poznaješ javno i tajno, ti koji si stvorio nebesa i zemlju, gospodaru i vladaru svake stvari, svjedočim da nema drugog božanstva osim tebe i utječem ti se od zla moje duše, od zla šejtana i njegovog širka. Zaštiti me da ne učinim zlo sebi ili drugom muslimanu. Resulullah alejhiselam ne bi legao dok ne prouči sure, sećde i tebareke. Kada kreneš na spavanje, uzmi abdest, kao da ćeš klanjati. Lezi na desnu stranu i reci: Allahumma aslamtu nafsi ilayk wa fawwadtu amri ilayk wa wajjahtu wajhi ilayk wa alja'tu dhahri ilayk raghbatan wa rahbatan ilayk la malja'a wa la manja minka illa ilayk amantu bikitabika alladhi anzalt وبنبيك الذي أرسلت. الله موي pokoravam ti se, prepuštam se tebi, okrećem svoje lice prema tebi, povjeravam ti svoja leđa i želje i straha prema tebi, utočište i zaklon se mogu naći samo kod tebe. Vjerujem u tvoju knjigu koju si spustio, u tvog poslanika kojeg si poslao. Ako umreš, umrijećeš na urađenom islamu. Zikr kad se prenesna. Aisha radijallahu anha kaže: Poslanik alejhi selam bi, kada bi se noću prenuo, rekao: La ilaha illa Allahu al-wahidu al-qahhar Rabbu as-samawati wal-ard وَمَا بَيْنَهُمَ الْعَزِيزُ الْغَفَّارُ. Nema božanstva osim Allaha, jedinog i silnog, gospodara nebesa i zemlje i onog što je među njima. On je uzvišen i on prašta. Zikr nakon uznemirenja i straha u snu, te za onoga koji je opterećen ružnim mislima. أعوذ بكلمات الله التامات من غضبه وعقابه وشر عباده ومن همزات الشياطين وأن يحضرون. Utječem se Allahovim potpunim riječima, od njegove srdžbe i njegove kazne, od zla njegovih robova, od šejtanskih navraćanja na zlo i njihovog prisustva.